Hej, jeste li znali da je Hrvatska pošta u suradnji s PlayStation Hrvatska prije nekoliko dana u opticaj pustila novu seriju markica iz popularne kulture s nekim od najpoznatijih i najdražih PlayStation likova? Nama je baš danas stigao i prigodni poklon koji možete vidjeti u videu, a koji već krasi police naše redakcije.